kako ste dakle rekli, zaista se suočavam sa učestalim poplavama i bujicama gdje i građani i imovina trpi veoma velike štete i iz toga razloga je ovog posebno u momentu u kojem se nalazimo važno da ovaj projekat započne svojom realizacijom. Dakle, vlada Tuzlanskog kantona je prošle godine nekada sredinom juna potpisala saglasnost da ulazimo u ovaj projekat. Bivši tadašnji resorni ministar gospodin Emir Begić je došao sa tom inicijativom, mi smo to prihvatili na vladi, donijeli potrebne odluke i 700.000 konvertibilnih maraka od ukupno 1.700.000 konvertibilnih maraka, dakle vlada Tuzlanskog kantona učestvuje u realizaciji projekta. Vjerujemo evo da će on zaista poslužiti potrebnoj svrsi.